appena pronuncia di sto pancello, muore a scuola. Proi numa, Yanin, Proi Osa, Tony Aiko, Proi Neve, Christian Gaita, Proi Vanec, Alexander Gerrier, Petrus, Mario Spaleta, Radice, Visto Persoja, Radice Tiena, Ivan Marinkovic, Radice Cento, Boris Baroš, Proi 27, Ivan Ravna, i Proi 30, Maj Kovačević. Trener, što služe momčini, gospodin Aramis Navić. Socijalna utakmica. Prvi sudac, gospodin Luka Karlov iz Šibenika, sudac, gospodin Denis Hađić iz Pule, sudac, gospodin Žitko Milinović iz Karlovca. Opunomoćenik današnje utakmice, gospodin Damir Kanceljak iz Karlovca, a kontrolor je gospodin Saša Šarac iz Osijeka. Nova će momčad, možete naša klub Fetnes Analitika iz Zagreba, nastupa u sljedeću zavrstvu. Kapetan momčad i broj 14, Julijan Ravić. Broj 4, Kosta Škara, 5, Ovo Manolić, 6, Marko Radić, 8, Ivan Svoboda, 9, Drvoje Karabolić, 11, Stipan Stanović, 12, Radan Fušić, 13, Tomislav Tominović i broj 15, Andre Stanović. Trener, domaći momčani, gospodin Branko Barnić. Sada i nam Republike Hrvatske.
Izvrsno, sudac, izvrsno! Thank you.
Thank you.
Hey, Tata. Thank you.
Ma ci stai un attimo, no?